A Crna Gora će ove godine učestvovati na globalnom izazovu za mlade koji će biti održan od 14. do 16. decembra. O kakvom izazovu je riječ saznaćemo u nastavku. Sa nama je Jovana Biga iz UNICEF-ove laboratorije inovacije za mlade, kreativator. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, kažite nam, dakle, kakav izazov je u pitanju i kome je namijenjen? Ove godine u okviru globalnog zasjedanja UN-ove skupštine odlučeno je da se pokreni inicijativa Generation Unlimited u okviru koje će se desiti Youth Challenge. To znači, na skupštini je odlučeno da problemi koji muče današnju omladinu treba da se reši tako što ćemo njih u stvari pitati kako to treba da rešimo. Tako je koncepirani Youth Challenge. Postoje tri problema za koje se mladi odlučuju i onda ga sužavaju tako na neku oblast koju njima odgovara. Prvi problem je kako da se srednjoškolsko obrazovanje unapredi, odnosno šta oni misle koji su to izazovi sa kojim se susreće srednjoškolsko obrazovanje. Drugi izazov je kako da tranzicija između škole i posla prođe što lakše i kako da steknu veštine koje su im u stvari potrebne za zaposlenje. I treći je kako da osnažimo mlade, odnosno kako da se njihov glas što više čuje i kako da se malo više pita iza sve. Koliko timova se bori? Da li je ograničen broj i kako se prijavljuju timovi? Prvo što treba da urade je da pođu na naš sajt www.kreaktivator.me i da popune prijavu. Prva prijava je vrlo jednostavna. Treba da naprave tim od 3 do 5 ljudi. Jedini uslov je da imaju od 14 do 24 godine i da dolaze iz nekih gradova u Crnoj Gori. Oni imaju priliku da se takmiče na lokalnom nivou i onda će žiri odabrati 10 timova koje ćemo mi voditi na radionicu koja će se održati od 14. do 16. decembra u hotelu Mediteran u Bečićima. Nakon toga pobednici lokalnog izazova imaju priliku da odu na globalno takmičenje gdje mogu da osvoje i do 20.000 eura. I tamo se takmiče sa 15 drugih timova iz drugih država. Tako. Šta oni još dobijaju u ovim takmičenjima? Oni dobijaju veštine koje će im pomoći u stvari u daljem životu, što je i osnovni cilj. Kada dođu na radionicu, svaka ekipa će dobiti mentora na kojim će raditi na svom rešenju, odnosno naučit će kako da od problema dođu do rešenja. I da li i koliko su mladi u Crnoj Gori spremni da ukazuju i da pomažu zapravo lokalnoj zajednici i ukazuju na probleme? Kroz iskustvo koje mi imamo, kroz laboratorij inovacija, i te kako jesu, mi smo do sad imali 11 upshift radionica, mladi su u stvari nosioci promjena u svojim lokalnim zajednicama. Do kada imaju priliku da se prijave timovi Crne Gore? Prijave su otvorene do 5. decembra. Do 5. decembra, dakle imate sajt laboratorije Kreaktivator, tamo su sve informacije dostupne. Hvala mnogo, Jovana, na ovim informacijama.